Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite informativnu emisiju Mreža na Nacionalnom javnom servisu. I danas se bavimo problemima građana, pa ćemo tako govoriti o posljedicama poplava koje su nedavno pogodile sjever države. Provjerit ćemo zašto je bila neuspješna još jedna javna rasprava o zakonu o zanatstvu, a poći ćemo slikom i do Budve. Ali da krenemo redom. Trajekt Ruka pravde zaplovit će u petak na trajektnoj liniji Kamenari Lepetane, a morsko dobro je za 40 dana od naplate karata prihodovalo blizu 1 milion eura. To je potvrdio za radioteleviziju Crne Gore direktor ovog preduzeća Mladen Mikijelj. Naša ekipa je nakon dolaska trajekta razgovarali sa kapetanom Aleksandrom Crvenkom, pa da čujemo šta su oni rekli. Ruka pravde uplovila je jutros u Boku, a tim povodom danas razgovaramo sa Mladenom Mikijeljem, direktor javnog preduzeća Morsko dobro. Dobar dan, gospodine Mikijelj. Dobar dan i pozdrav za sve vaše gledalce. Evo, rekli smo da je Ruka pravde uplovila jutros u Boku, konačno oko 6 časova. Koliko je koštala ova investicija i šta konkretno, evo, obišli ste danas trajekt, šta konkretno mislite o ovoj investiciji? Pa definitivno posao koji smo započeli negdje sredinom februara s ovim kupovina ovog trajekta se zaokružio i možemo reći da smo na jedan kvalitetan način dočekali ljetnu turističku sezonu, kao što smo tada i obećali. Jako sam srećan što jedno ovako plovilo je u vlasništvu države Crne Gore. Srećan sam zbog svega što se dešavalo u proteklih 2 mjeseca, jer mislim da smo uradili jednu veliku stvar. Od perioda kada su se rasprodavali državni resursi, kada se sve ostavljalo u nekom izgledu koje nije adekvatno jednoj ozbiljnoj državi, stvaramo neku drugu priču, vraćamo državne resurse u državnom vlasništvu, kupujemo brodove, pravimo državnu flotu koja će biti zaokružena kroz nekih 10 dana i imat ćemo jednu ozbiljnu priču, imat ćemo kapacitet gotovo sa preko 300 vozila, što je prosto nevjerovatno u odnosu na prethodnu godinu. Ja sam jako srećan zbog toga. Ovaj brod je koštao 3,2 miliona eura. Koštao nas je manje nego što je njegova procijenjena vrijednost i ja sam srećan i zbog te same činjenice. Obišli ste brod, kao što sam rekla, u najavi. Kakve su vaše impresije? Definitivno sam uvjeren da ovakav brod u nekih proteklih par godina je bilo nezamislivo da bude u vlasništvu državne kompanije. Ako uzmemo obzir da 2021. godine, kada je došao novi menadžment u Morsko dobro, smo razmišljali o tome da imamo prihod od 4 miliona eura na godišnjem nivou i da smo sa tim prihodom trebali da investiramo u kompletnu crnogorsku obalu, da servisiramo redovne obaveze. Mi sad imamo varijantu da gotovo ćemo preko 10 miliona eura iz prihoda morskog dobra investirati u kupovinu flote koja će nam dugoročno donositi značajan prihod kako morskom dobru, tako i državi Crnoj Gori. Ja mislim da je to velika stvar. Želim da vam saopštim, kad kompletiramo flotu, a to će biti kroz, kako što sam rekao, narednih 10 dana, nećemo se na tome zaustaviti. Plan nam je da već naredne godine otvorimo novu trajektnu liniju Zelenika Solila i ovaj brod idealan i za tu priču. Dakle, evo, dobili smo ekskluzivne informacije, nova trajektna linija. E sad, kad smo kod prihoda, rekli ste nam 10 miliona eura prihodi na godišnjem nivou, a koliki su rashodi? Definitivno mi je drago što ste postavili to pitanje, pošto se i to provlači kroz javnost u proteklih 1 mjesec dana. Svi su svjesni da su ogromni prihodi, ali nekako se na jedan neprimjeren način špekuliše o rashodima. Prema trenutnim analizama koje posjedimo, na nekih 100 zaposlenih koji će biti angažovani na trajektnoj liniji uz servis, gorivo i sve dodatne troškove koji će biti potrebni za ovaj posao, neka procjena je da će čak 2/3 prihoda biti profit, a da će nam rashod biti na nekih 1/3 od ukupnih prihoda. I još jedno pitanje za kraj. Premijer je nedavno saopštio da se od trajekta prihodovalo 850.000 eura. Kad možemo da očekujemo onaj prvi milion? Pa u četvrtak u 12 će biti zvanična preskonferencija gdje će biti prisutan i premijer i predstavnici vlade. Ja se iskreno nadam da ćemo u četvrtak moći da saopštimo da je zarađeni prvi milion od trajektne linije Kamenari Lepetani. To bi bilo mnogo ranije da nismo prvih 2 mjeseca besplatno prevozili putnike i vozila
na toj trajektnoj liniji. Gotovo da smo svi zaboravili na tu činjenicu. Ovo je prihod od nekih 40-ak dana, a tek kreće glavna turistička sezona, tako da sam uvjeren da ćemo doći u situaciju da mjesečno zarađujemo preko 1 milion eura, što je stvarno jedna nevjerovatna priča, nevjerovatna cifra. Put je bio dobar, krenuli smo 17. iz Salaminas luke pored Pireja. Morali smo stanemo na krf, imali smo dobru brzinu, dobru vožnju, sve, ali zbog nevremena u otranskom dijelu prespavali smo jedan dan, smo prespavali na krfu i nastavili rano jutros, u stvari juče ujutro smo nastavili oko 5-6, nastavili smo vožnju po Crnoj Gori. Recite mi, kakav je ovaj trajekt? Nešto novije proizvodnje, verovatno niste navikli na ovoliki luksuz, rekla bi slobodno tako. Je li luksuz? I vidimo da je vlasnik trajekta danas sa vama ovdje. Jeste. Srtir je tu sa nama. Onaj brod nije, da nazovemo, mlađi, on je 2000. godište, a što se tiče salona i luksuza, ima ga, jer je to njima potrebno na njihovoj relaciji, tako da dosta luksuza i dosta prostora ima na brodu. Po čemu se razlikuje od onih trajekata što ste vozili do sad? Znam da ste radili u pomorskom saobraćaju nekad, po čemu se razlikuje ovaj trajekt od onih? Po svemu. Prvo po veličini, po širini broda, po visini komandnog mosta, kao što možete da vidite od ozgo, koja je udaljenost do rampe. Sistem je sličan kao na grblja, s time što ima šotel je dijagonalno, znači jedan šotel je s lijeve strane pramčani, krmen je sa desne. Što u našim uslovima malo ono je komplikovanije za upravljati nego da ima kao grbalj na sredinu, ali nadamo se da ćemo sviknuti. Srtir je ga vozi fenomenalno, tako da prenijet će to iskustvo na nas. Do sad je nešto prenio, pa nadamo se i ovaj ostatak. Što mislite o ovoj investiciji? Da li će smanjiti gužve? Pa broće smanjiti gužvu u momentu, ali kako je smanjiti, tako će se i napraviti na drugo mjesto. Zašto? Zato što kapacitet broda je prevelik, tako da u momentu vi ćete očistiti onu obalu gdje se brod nalazi, ali ćete zato stvoriti zastoj u onome dijelu gdje je izlazni dio. Što znači, kao što vidite, širina rampe omogućava 3 reda auta da izlazi, a naša magistrala to ne može da primi. Tako da nije to neki veliki efekat u smislu toga, jeste na onu stranu gdje kupite auta, ali nije na onu stranu gdje ih iskrcavate. U Crnoj Gori prošle godine licencirano je 620 spasilaca na vodi. Šta je to što jedan spasilac treba da zna i koliko spasilačke ekipe imaju posla, provjerava naša Kristina Lečić. Kristina, prelijep je pogled iza tebe. Gdje se tačno nalaziš? Kristina, čujemo li se? Majo, mi se nalazimo na plaži Azura u Budvi. Možemo da vidimo da kupača ima. S obzirom da je počela ljetnja turistička sezona, mi se nadamo da spasilačke ekipe neće imati mnogo posla. Danas razgovaramo sa Jakšom Šćepanovićem, on je spasilac na ovoj plaži. Jakša, dobar dan. Jakša, kažite nam, kakav je vaš radni dan? Šta je vama u opisu posla? Pa, meni u opisu posla je da pružim potpunu bezbjednost svim kupačima na našoj plaži. A što to podrazumijeva da jedan spasilac treba da zna? Pa, prije svega treba da bude fizički spreman i da poznaje svu teoriju iz prve pomoći, pružanje KPR-a i svega ostalog. A kako ste se odlučili za ovaj posao? Gdje ste radili obuku? Obuku sam radio u Sutomoru prije 7 godina. Obuka se sastoji tako što 7 dana se prolazi kurs psihofizičkih sposobnosti, teorija iz spasilaštva, teorija iz prve pomoći i nakon 7 dana se dobije certifikat licencirani spasilac. A koliko ima spasilaca na jednoj plaži? Pa u van sezone, znači maj i jun, na 100 metara potreban je jedan spasilac, dok jul i avgust na 100 metara su potrebna 2 spasilaca zbog bezbjednosti svih kupača. Znači, trenutno je samo jedan? Da, trenutno je do 1. jula samo jedan na 100 metara plaže. Recite mi, da li imate neku situaciju koju pamtite da je bilo teško spašavanje?
Pa, pamtim prije par godina iz Bečića gdje se baš kad je bilo nevrijeme, veliki talas i veliki jugo, davio jedan čovjek. Baš pamtim kao malo stresnu situaciju jer sam dugo mi je trebalo da intervenišem, da izvučem čovjeka iz vode, tako da to je jedna od tih koje pamtim. A kako je to izgledalo? Možete li nam još malo detaljnije opisati? Pa jednostavno nije poštovao crvenu zastavicu. Kad je crvena zastavica, zabranjeno je kupanje zbog vremenskih nepogoda. Ušao je na sopstvenu odgovornost, ali ja nisam mogao da dopustim da strada život. Morao sam da reagujem. Čovjek je bio pripit, strani državljanin, i onda i otimao mi se. Baš je bilo nezgodno. Pomenuli ste crvenu zastavicu. Da li kupači poštuju plažni red? Pa gledajte kako ko. Ja najviše brinem o tome da skrenem pažnju roditeljima, da oni skrenu pažnju djeci na bezbjednost plaže. Crvena zastavica znači da je kupanje potpuno zabranjeno, žuta zastavica da je kupanje dozvoljeno, ali uz sopstvenu odgovornost, dok zelena zastavica znači da je kupanje potpuno dozvoljeno. A da li je za ovaj posao više potrebna fizička snaga ili i smirenost? Pa prije svega bih istakao tu i smirenost i generalno svu tu obuku koju smo prošli o teoriji spasilaštva, kako prići davljeniku i reagovati u tom trenutku, ali isto tako i fizičke sposobnosti jednog spasioca. Recite nam, da li će u slučaju da kupači ne poštuju plažni red, da li se dešavalo da pomažu i kupači? Šta se dešava u tim situacijama kad neko ne zna da radi taj posao, ipak želi da pomogne? Pa gledajte, ja jedino što mogu skrenuti pažnju na nekom ko nije licencirani spasilac, nekom čovjeku, ako se nađe u situaciji da pomogne nekom davljeniku, utopljeniku, kako li već, da nikad ne prilazi njemu direktno u lice, nego uvijek sa boka, da bi imao potpunu kontrolu nad situacijom. Jakše, hvala puno na razgovor. Hvala vam. Majo, eto, čuli smo, ovaj posao nije lak, mi se nadamo da će svi kupači poštovati plažni red. Toliko za prvo javljanje, mi se čujemo malo kasnije. Studio. Kristina, hvala ti mnogo na ovoj priči. A zbog večerašnje prijateljske utakmice koja će se igrati na gradskom stadionu u Podgorici između Crne Gore i Češke, biće zatvoreno nekoliko ulica. Naš Krsto Gazivoda je na terenu i on će nam reći kakva je situacija. Dakle, Krsto, dobar dan, i kaže nam koje su informacije iz uprave policije. Majo, evo, nalazimo se na bulevaru Svetog Petra Cetinskog i tu smo da podijelimo sa građanima Podgorice jednu kratku servisnu informaciju. Dakle, građani Podgorice koji nas prate, ukoliko krenu negdje večeras, da budu upoznati da je zbog prijateljske fudbalske utakmice između Crne Gore i Češke, koja počinje 18 sati, zatvoreno nekoliko ulica. Iz policije su kazali da je od 7 sati jutro zatvoren dio ulice od hitne medicinske pomoći do crkve Svetog Đorđa. Taj dio ulice biće zatvoren sve do kraja utakmice. Također, kako su naveli prije početka sportske manifestacije, saobraćaj će biti zatvoren od mosta Milenijuma do ulice Marka Miljanova. Osim što će saobraćaj biti zatvoren u ovim ulicama, iz policije su kazali da će njihovi službenici vršiti snimanje fudbalske utakmice shodno zakonu o unutrašnjim poslovima od 17 do 21 sat. Treba napomenuti da je po posljednjim mjerenjima temperatura u Podgorici iznosila 30 stepeni i kao što možete da vidite, zatvaranje ulica koje smo već pomenuli nije uticalo nikako na saobraćaj na bulevaru Svetog Petra Cetinskog. Toliko od nas i od ove ekipe sa terena. Hvala ti, Krsto, na ovim informacijama.
Svjedoci smo posljedica šteta na sjeveru Crne Gore, pričinjenih prilikom minulih poplava, za koje država još uvijek nije preduzela odgovarajuće mjere za sanaciju. Tome najbolje svjedoči oštećena infrastruktura na teritoriji opštine Gusinje. Kako su nam kazali iz lokalne uprave, još uvijek od vlade nisu dobili sredstva potrebna da se počne sa radovima na popravci saobraćajnica. O ovoj temi, ali i ostalim aktuelnostima u pomenutoj opštini, danas razgovaramo sa Anelom Čekić, predsjednicom opštine Gusinje. Dobar dan, gospođo Čekić, i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Recite nam zašto još uvijek država nije reagovala na ove vaše apele za pomoć za sanaciju i kome ste se do sada obraćali? Pa evo, kao što ste i sami rekli, opština Gusinje je krajem prošle i početkom ove godine pretrpjela velike poplave, gdje je nanešena nemjerljiva šteta infrastrukturi, poljoprivrednom zemljištu, objektima. Mi smo nakon toga, nakon što smo interventno odradili dio posla, učinili prohodnim lokalne puteve, sanirali klizišta, se naravno komisija izašla na lice mjesta, evidentirali štetu, napravili procjenu, obratili smo se vladi i nadležnim ministarstvima sa kompletnom dokumentacijom, sa procijenjenom štetom koja je milionska i evo i ja sa ovoga mjesta apelujem na vladu i ministarstva da nam pomognu u saniranju štete infrastrukturu koju sami ne možemo, bez njihove podrške ne možemo iznijeti. Kakav je bio obilazak terena zapravo nadležne komisije? Rekli ste da je šteta velika, a vi ste na neki način uspjeli koliko toliko da sanirate ove lokalne puteve. Komisija je, kao što sam rekla, napravila procjene šteta kako za fizička lica, za građane koje su bili oštećeni, tako i za lokalnu infrastrukturu. I šteta je više milionska. Ono što sada se dešavalo odmah nakon što se voda povukla, što smo mogli da uradimo vezano za infrastrukturu, a to je da smo regulisali bujične potoke koji su napravili klizišta, da smo vršili nasipe na rijekama, uređivali korita rijeke i ono putnu infrastrukturu gdje smo bili u mogućnosti oštećenja, ona kritična oštećenja sanirali. Sada nam predstoji asfaltiranje na pojedinim dijelovima lokalnih puteva, oštećenja, saniranja i udarne rupe. U kakvom su trenutno stanju putevi, odnosno saobraćajnice u opštini Gusinje? Saobraćajnice u opštini Gusinje su sada u dosta lošem stanju. Rekla sam, sada nam predstoji asfaltiranje i jedan dio radova gdje vjerujem da ćemo ga pripremiti za sezonu, koliko da sezonu možemo da održimo, jer očekujemo veliki broj turista. Da li opština raspolaže određenim sredstvima koje bi mogli plasirati ljudima koji su pretrpjeli štete na svojim imanjima? Znate kako, ono što opština Gusinje kao jedna mala i nerazvijena opština je mogla da izađe u susret građanima, a to je bilo na način da su sve naše ekipe, sve naše službe, sva naša preduzeća, znači lokalna, izašla i čitavo vrijeme bila na terenu gdje smo pokušali da saniramo štetu. Naša mehanizacija nije bila nešto adekvatna tome trenutku, međutim mi smo uspjeli da preko IPA projekata, preko granične saradnje, uspijemo da prvenstveno naše komunalno preduzeće opremimo sa mehanizacijom kako bi sprovodilo i redovne aktivnosti, a naročito i ovim prilikom elementarnih nepogoda. Važno je pomenuti da je vlada i donijela odluku da poljoprivrednicima obezbijedi novac na ime štete od poplave, ali u iznosu od nekih 20% od procijenjene štete. Međutim, isplata je išla preko privatnih računa koji su dostavljeni ministarstvu, ali to svakako nije dovoljno da se sve te posljedice saniraju. Šta dalje raditi u ovoj situaciji? To svakako nije dovoljno i ono što smo mi kao opština informisani, a to je da je vlada na osnovu dokumentacije koju smo mi poslali i procijenili, znači građanima opštine Gusinje koji su bili pogođeni štetom, opredijelila sredstva u iznosu od 10% procijenjene štete i to mislim da je za sada uplaćen samo dio sredstava, da nisu svi građani obeštećeni, a to svakako nikada nije dovoljno kada se pretrpi neka šteta, svakako nikada ne bude dovoljno i nikada teško da se nešto vrati u prvobitno stanje. Kada je u pitanju ova situacija, koji su dalji koraci opštine? Opština, generalno, svi infrastrukturni projekti koje pripremamo se mogu posmatrati na način da, budući da imamo nekoliko projekata kojih sada, recimo, želim da istaknem ovim putem,
rekonstrukciju glavne gradske ulice, vrijednosti 900.000 eura, gdje glavnu gradsku ulicu, dakle, pretvaramo u pješačku zonu, pretvaramo u trg, od toga je najvažnije da se cijela podzemna instalacija mijenja, gdje će se zamijeniti cementno-azbestne cijevi. Ono što je plan, budući da nam predstoji sezona, da završimo sa radovima u zemlji, da zemljanim radovima, da asfaltiramo kako bismo spremno dočekali naše ljude iz dijaspore i turiste, kako bi se ugodno osjećali u Gusinju, a da nakon špice sezone nastavimo sa popločavanjem glavne gradske ulice. Ovim putem se zahvaljujem građanima Gusinja na strpljenju i razumijevanju koje imaju dok se sprovodi ovaj projekat. Spomenuću da isto tako radimo i saobraćajnicu od džamije Čekića do mosta, novog mosta na rijeci Vruj, da radimo rekonstrukciju lokalnog puta Gusinje-Vusanje koji je bio značajno oštećen, to je vrijednost 1 milion eura. I ono što posebno sada želim da istaknem, a to je da je vezano za naš Dragulj, čuveno izletište Alipašinih izvora, tu je napravljen značajan korak. Prilikom posjete glavnog državnog arhitekte Gusinju obišli smo lokalitet i dogovorili da izrada projektne dokumentacije vezano za uređenje Alipašinih izvora ide na međunarodni konkurs. Da ćemo uraditi studiju zaštite kojom ćemo sve predvidjeti, tako da ovaj lokalitet dobija onaj tretman i onakav projekat i uređenje kako to i zaslužuje. Šta se osim toga radi u Gusinju, a to je da smo prije nekoliko dana potpisali ugovor sa upravom kapitalnih projekata vlade Crne Gore, gdje je vlada na osnovu zaključka vlade Crne Gore pomoći manje razvijenim lokalnim samoupravama, a iz sredstava dobijenih iz ekonomskog državljanstva, opredijeljeno je za kapitalne projekte 1 milion eura. Opština Gusinje ima spremnih 7-8 projekata, šta znači spremnih, znači da su projekti urađeni u formi glavnog izvođačkog projekta isti revidovani, tako da ćemo mi vrlo brzo krenuti u realizaciju tih projekata, odnosno u odabir izvođača radova. Ono što je važno pomenuti jeste da su povećane plate javnom sektoru. Da li opštinski budžet ima dovoljno novca na raspolaganju za sve potrebe građana? Povećane su plate, mi već i prethodno Evropom sad programom, kao i sada novim granskim kolektivnim ugovorom, opštine su već u poziciji da nemaju dovoljno sredstava za servisiranje osnovnih, za servisiranje plata. Za sada u opštini Gusinje na današnji dan je to uredno, uredno je i ostala finansijska stabilnost, tipa da plaćamo dobavljačima i svima izvođačima ono što treba da platimo, da nemamo nekih značajnih dugovanja, ali plašim se da period pred nama će donijeti finansijsku nestabilnost ukoliko vlada ne reaguje i opštinama u onom dijelu u kojem su, tako reći, neplanirani izdaci bili, u onom dijelu nadomjestiti sredstva opštinama. Šta je sa mladim? Koliko sadržaja im nudi Gusinje, koliko su zainteresovani da dođu, da se vrate i da nastave život u svom rodnom mjestu? Pa evo, sve ovo o čemu sam govorila, dakle, stvaranje preduslova za sva ta infrastruktura, prvenstveno i putna infrastruktura, znači razvoj opštine Gusinje i privlačenje investitora u opštinu Gusinje, što nužno dovodi do toga, do otvaranja novih radnih mjesta koje bi zaustavile iseljavanje mladih ljudi iz Gusinja, a inače zbog naše nerazvijenosti, suočeni smo sa velikim problemom iseljavanja mladih ljudi, budući da i generalno opština Gusinje zbog malog niskog životnog standarda i nerazvijenosti ima probleme, tu su i neki problemi koji su aktuelni, tipa da u opštini Gusinje još uvijek ne postoji stanica policije, da građani opštine Gusinje još uvijek idu u susjednu opštinu Plav, da za svoja lična dokumenta i za sve ono što nužno sa sobom nosi služba, kakva je Ministarstvo unutrašnjih poslova za jednu sredinu, opština Gusinje je apelovala, inicirala sastanke i učinila ono što je u mogućnosti da može da se što prije završi objekat Ministarstva unutrašnjih poslova i da to konačno bude u službi građana i sa ovoga mjesta apel da se taj objekat završi i isto tako apel nadležnim ministarstvima da nastupe sa većim senzibilitetom prema lokalnom stanovništvu, prvenstveno prema mladim ljudima i to prvenstveno kada govorimo o zapošljavanju u državnim institucijama, budući da
vjerujemo da i obzirom na sve to iseljavanje treba da se zapošljavaju i ljudi iz Gusinja. Svakako, još jedno kratko pitanje za kraj. Pred nama je ljetnja turistička sezona, dohvatili smo se negdje priče o ljepoti Alipašinih izvora, ali to nije jedino što nudite turistima. Šta je ono što je njima najprivlačnije i zbog čega se uvijek vraćaju u Gusinje? Gusinje sve više posjećuje sve veći broj turista. Iz godine u godinu imamo sve veći broj turista. Naravno i manifestacije koje imamo i dešavanja koje imamo doprinose tome. Sada ću pomenuti, posebnom pažnjom ću pomenuti Evropsko prvenstvo u skyrunningu, koje nas očekuje od 14. do 16. jula. O tome ćemo u narednom prilogu nešto detaljnije čuti. Osim toga, tu imamo Gusinsko ljeto, imamo Gusinje etnofest, koji u stvari pokazuje da smo privrženi tome da očuvamo našu bogatu kulturnu baštinu. Tu su zavičajni susreti na Alipašinim izvorima, dan dijaspore i niz drugih manifestacija. Sve ove manifestacije doprinose da se bolje valorizuju naši turistički potencijali. Gospođo Čekić, hvala mnogo na ovim informacijama. Mi ćemo i dalje pratiti dešavanje u Gusinju. Hvala mnogo. Hvala vama. A mi i dalje ostajemo u Gusinju. Naime, ova opština spremna dočekuje ljetnju turističku sezonu. Skyrunning i triatlon dovešće u taj grad takmičare iz cijele Evrope. Gusinjska panorama. Kraj koji njeguje prirodne potencijale i zato privlači turiste. Upravo se zbog njih u ljetnju sezonu ulazi sa zanimljivim sadržajima, jer aktivni turizam postao je simbol grada, a gosti traže adrenalinski užitak. Zato je skyrunning popularan i zbog njega će u Gusinje doći veliki broj takmičara i posjetilaca. Možda najznačajnija manifestacija među svim onim koje su planirane za 2023. godinu je svakako Evropsko prvenstvo u skyrunningu. Radi se dakle o manifestaciji na koju će doći preko 500 učesnika iz 40 zemalja Evrope. Dakle, u pitanju je prvo Evropsko seniorsko prvenstvo u Crnoj Gori. Kakvi će biti dometi učesnika interesantnog prvenstva i šta ih očekuje na kilometarski dugim planinskim obroncima sa kojih se pruža jedinstven pogled na predjele kojima obiluje Gusinjski kraj, pričat će ljubitelji sportskih aktivnosti. Ono što za sada znamo jeste da su uslovi za taj sportski poduhvat odlični, a izazovi veliki. Na ovom evropskom prvenstvu imamo tri discipline, to je Sky Ultra na dužini od 50 km, gdje je visinska razlika preko 4400 metara, zatim Sky Race na dužini od 30 km, gdje je visinska razlika nešto preko 2500 metara i vertikalni kilometar, gdje na 3,5 km dužine imamo visinsku razliku od 1100 metara. Ova manifestacija nosi izuzetan promotivni potencijal kako za Gusinje i Prokletije, tako i za samu Crnu Goru. Evropsko prvenstvo u skyrunningu razvijamo zajedno sa skyrunning asocijacijom Srbije i Crne Gore, uz podršku opštine Gusinje, nacionalne turističke organizacije, nacionalnih parkova Crne Gore i drugih sponzora. Također, ovu manifestaciju su podržali prijatelji Gusinja iz dijaspore, među prvima fondacija Gusinje, zatim i privatni biznismeni koji inače rade i žive u Njujorku. Orijentisani prema sportovima koji najbolje promovišu turizam grada, organizatori otvaraju vrata za one koji vole nadmetanja u različitim disciplinama. Plivanje, biciklizam i trčanje spojeni su u još jedan julski sadržaj. Raspored se već zna, a takmičenje ima i svoj plan. Osim Evropskog prvenstva u skyrunningu, 9. jula planiramo drugi Prokletije triatlon. To je dakle drugo izdanje triatlona koji startuje u Plavu, na Plavskom jezeru, gdje se nakon 750 metara plivanja prelazi na vožnju biciklom u dužini od 20 km, koja se proteže od Plava do granice sa Albanijom i onda nazad do Gusinja. Tu slijedi zadnja faza takmičenja u dužini od 5 km, što je trkački dio, gdje se trči od centra Gusinja do Alipašinih izvora i nazad do cilja koji se nalazi ispred zgrade opštine Gusinja. Ova manifestacija se radi u saradnji sa turističkom organizacijom Plav i Split Marathon klubom iz Hrvatske. Sportska takmičenja daju posebnu draž turističkoj promociji mjesta u kojem je ovih dana održana revijalna biciklistička trka. Ni u podnožju planinskih visova nije monotono. Gosti koriste priliku da nakon šetnje uživaju u specijalitetima domaće kuhinje. Dodatni začin je planiranje novih sadržaja koji će dopuniti raznolikost turističke ponude. Jedan od njih obuhvata kulturne programe. Kao suplement turističkoj ponudi koja se tiče prije svega aktivnog odmora, postoji turističko ljeto. To je manifestacija kulturnog karaktera koju radimo zajedno sa Centrom za kulturu u Gusinje.
Ono će kao i prethodni godina imati bogat kulturno-umjetnički program koji će svim našim posjetiteljima omogućiti zanimljiviji boravak u Gusinu. Želja da se svrsta u red popularnih turističkih mjesta navodi turističku organizaciju da radi na još boljoj promociji Gusinja. Vjeruju da će ostvariti dobru posjetu ovog ljeta. Kada je u pitanju predstojeća turistička sezona, već imamo određeni broj najava i naše očekivanje su da će ova turistička sezona premašiti rekordnu iz 2019. godine, kada smo imali najveći broj posjeta. Dugoročno ulaganje u turizam trebalo bi da bude u planu grada za koji je dolazak stranih i domaćih gostiju razvojna šansa. Tu ideju svakako će podstaći sportski sadržaj i takmičenja sa brojem učesnika na kojem bi Gusinju mogle pozavidjeti i veće crnogorske sredine. Uklopljeno u prirodu koja je okosnica turističke ponude, stanovnici Gusinja benefite tek očekuju. Drugari, povedite roditelje da zajedno uživamo u Crnogorski simfonijski orkestar u najljepšim melodijama iz Disneyevog svijeta. Pozivamo vas na čarobno druženje 21. juna na Trgu Nezavisnosti u Podgorici u 20 časova. Nije šala, to zna svaka mala glava. Uvaženi gledalci, mi nastavljamo dalje sa emisijom. Posljedice izlivanja rijeka minulog vikenda na poljoprivrednim usjevima i obradivom zemljištu na teritoriji Pljevalja još se utvrđuju. Najveće štete su pričinjene na porodičnom imanju Ajanovića u naselju Ševari, gdje su stradali povrtlarski zasadi na površini od 1 hektara. Ovo imanje obišao je predsjednik opštine Dario Vraneš sa saradnicima. Opština Pljevlja i Rudnik uglja su potpisali memorandum o međusobnoj saradnji i upravo sada ćemo iskoristiti prednosti tog memoranduma da zamolimo kolege iz Rudnika uglja Pljevlja da se uključe ovaj problem tako što će da nam pomognu u mehanizaciji i izvođenju radova čišćenja korita. Poslednji put korito rijeke Čehotine je čišćeno 1982. godine. Mi ćemo u toku već iduće sedmice da organizujemo jedan radni sastanak gdje će biti predstavnici opštine, predstavnici mještana, pozvat ćemo i predstavnike Rudnika uglja i termoelektrane koliko je moguće da se uključe u rešavanje ovog problema. Iskreno se nadamo da će i mještani imati razumijevanja i da ćemo svi zajednički uspjeti da riješimo ovaj problem kako se ove nebolje ne bi više ponavljale. Mještane, znate, ševari koji su pretrpjeli značajne štete na svojim usjevima, u svojim plastenicima, na svojim livadama, da ih pozovem da oni imaju mogućnost da podnesu zahtjev za naknadu štete Sekretarijatu za privredu opštine Pljevlja. Mi ćemo te, naravno, zahtjeve obraditi. Komisija će doći na lice mjesta, na teren, da se upozna sa situacijom i, naravno, izvrši procjenu nastale materijalne štete. Kasnije će te procjene biti prosljeđene Državnoj komisiji za procjenu za naknadu šteta od elementarnih nepogoda koja će postupiti u shodno svojim mogućnostima i svojim procjenama situacije. Ministarstvo ekonomskog razvoja i turizma ostaje pri tvrdnji da bi predlog novog zakona o zanatstvu narušio funkcionisanje obrazovnog sistema. Međutim, zanatlije tvrde da je to samo izgovor jer se mijenjaju isključivo oni članovi zakona koji se tiču stručnog osposobljavanja. Kako je protekla jučerašnja javna rasprava na ovu temu, reći će nam Boris Mrđonović, izvršni direktor javne ustanove Zanatska komora Crne Gore. Gospodine Boris, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Koji su to problemi oko kojih ne možete da se saglasite sa resornim ministarstvom i vladom? Pa evo, vi sami vidite kakav je sistem obrazovanja, kakve kadrove daje. Mi imamo dva ključna problema. Jedan je definisanje zanatstva
ministarstvo uporno želi da ga podijeli ne samo po ekonomskoj snazi, nego i po pravnoj formi. Zapravo ne toliko po pravnoj formi, ali ako vi obuhvatate za nas samo mikro preduzetnike i mikro preduzeća, onda apsolutno to je jedna podjela za nas i to je em diskriminacija, em sa druge strane dovodi do zabune i privredu i sudove i tako dalje. Naravno i programe podrške i pristup prekograničnom pružanju usluga od strane naših privrednika u Evropskoj uniji na unutrašnjem tržištu, dok recimo Evropska unija, odnosno privrednici i zanatlije mogu slobodno u Crnoj Gori da pruže usluge. Tako da to su neke stvari koje su mnogo važne, a najveći problem je u dijelu stručnog osposobljavanja, odnosno javnih ovlašćenja koje zanatstvo mora imati da bi moglo proizvoditi sopstveni kadar i da bi moglo da bude socijalni partner državi kada su u pitanju ove veoma važne stvari. Svakako. Šta bi usvajanje ovog zakona riješilo i šta bi donijelo nama kao građanima Crne Gore, naravno i zanatskom sektoru? Zakon o zanatstvu postoji od 2009. godine, međutim on nije dao rezultate. Mi smo bukvalno duplirali posao centralnom registru privrednih subjekata. To nije smisao. Smisao zanata je, zakon o zanatstvu je upravo ovo o čemu smo pričali, zato smo 2021. godine sa tadašnjim ministrom Jakovom Milatovićem dogovorili da se napravi novi sistemski zakon o zanatstvu koji će regulisati način kako se obavljaju zanati, kako izgleda stručno osposobljavanje, ne obrazovanje, nego osposobljavanje u zanatstvu i koja će biti javno ovlašćenja zanatskim udruženjima, zanatske udruženja i zanatske komore kako bi mogli da ojačano pružaju takav servis. Jer zanat se ne krade, to mora da se proba uči, inače ako nije strukturirano i sistemski, od toga nema ništa. Međutim, ministarstvo to odbija, oni su napravili tada, formirali su radnu grupu, taj dogovor koji je bio da to bude novi sistemski zakon nije ispoštovan, nego je odlučeno da se urade izmjene i dopune postojećeg zakona. Mi smo bili veoma nezadovoljni time, ali nam je rečeno da to nije zadnja riječ, nego da ćemo u hodu vidjeti kako će to sve da izgleda. Oni su pokušali da prebace krivicu na nas, da nismo mi u stanju da pripremimo te predloge zakona, iako oni će ovo sigurno sada negirati, demantovati, proglasiti netačnim, ali odmah da im kažem da se ali ne trude. Ali mi smo tu da iznosimo činjenice. Da se ne trude iz razloga što i ranije su znali koji su naši ciljevi. Dakle, mi smo jasno rekli da želimo novi sistemski zakon, nikakva polovična rješenja, jer nemamo mi kad više da čekamo da se restrukturira privreda i da imamo konkurentnost veću. I naravno, došlo je do radne grupe, mi smo ponudili novi predlog zakona, jednom sam ga već kod vas ovdje i prezentirao. Dakle, to je jedan evropski moderan zakon koji ne ostavlja ni jednu jedinu dilemu kad je u pitanju organizacija struke, nikakva miješanje ni u čiju nadležnost i ono što je bitno, naravno, moraju određeni drugi zakoni da se izmijene u malim dijelovima, samo da bi se moglo sve uklopiti i da bi to bio jedan funkcionalni sistem. Bez toga nema, 100.000 građana živi u Crnoj Gori od zanatstva, to smo više puta ponavljali. Dakle, mi smo identifikovali 155 zanata koji postoje kao regulisane profesije u Evropskoj uniji. Sa druge strane, također smo identifikovali šifre djelatnosti pod kojima se oni pojavljuju, 396 šifara, međunarodnih šifara djelatnosti i stvarno da nam ministarstvo kaže, dakle, izvinite, za koga pravite vi zakon? Za sebe? Ili pravite za one za kojih treba da se tiče? To je jedna stvar. Druga stvar, kada smo vidjeli da na javnoj raspravi nema efekata i da tu nema približavanja ni stavova i kada smo vidjeli da oni bukvalno pokušavaju da napravi razdor u našim redovima, dakle, koristeći se nestatutarnih odluka, izbora koji, priznavanje nekih izbora koji apsolutno nisu sprovedeni po proceduri, mi smo rekli dvije stvari. To ministarstvo je za nas ministarstvo ekonomskog razdora, ne razvoja. I druga stvar, jako važno, uvešćemo zanatski embargo svakome ko potpiše i te izmjene i dopune zakona koje budu išli u Skupštinu i napravile konkurenciju jednom ozbiljnom trajnom rješenju ovoga problema. Tako da to su naše pozicije. Nadam se da će se urazumiti, da neće biti toga, jer ovo je vlada u tehničkom mandatu, ali definitivno mi nećemo odustati od našeg cilja. 20 godina radimo ovu stvar. Da li država prepoznaje značaj razvoja zanatskog sektora u Crnoj Gori? Kakav je vaš stav?
Pa evo, ako recimo Bijelo Polje, opština više ima sredstava za razvoj zanatstva i privrede, ili recimo Podgorica, ili, dakle, govorimo o sve o tome. Ali ovdje se radi ne o finansiranju, mi ne tražimo nikakve financije, mi tražimo samo javno ovlaštenje da se bavimo strukom. Znate, ako mi 2023. godine imamo situaciju da se prepisuju, lažiraju ispiti, da se ovaj zanat uči iz bilješki profesora, nemaju knjige, da je dominantno nastava u školskom sistemu, da na YouTube-u se zanatlije usavršavaju, pa mislim onda stvarno govorimo o tome da treba ispunimo kriterijum konkurentnosti za ulazak u Evropsku uniju, ne može. Znači, u zanatstvu to ne može, možda može u nekim akademskim zanimanjima, ali u zanatstvu to ne može. Mora biti stručno osposobljavanje u privredi. O tome moram da vas pitam kratko, kakav je stav zanatlija po ovom pitanju? Eto, svjesni smo da iz godine u godinu imamo problem sa radnom snagom tokom ljetnje turističke sezone, a trenutno na evidenciji Zavoda za zapošljavanje imamo više od 40.000 nezaposlenih lica. Kako vi to komentarišete i kako zanatlije komentarišu to? Zašto ljudi nisu zainteresovani da idu na primorje s obzirom na to da znamo da su plate povećane ove godine? Dodajte još 20.000 privrednih subjekata koji su blokadi. Oni samo se ne gase iz razloga da se ne bi povećao broj nezaposlenih. Sa druge strane, mi imamo situaciju da ne možemo doći lokalno do stručnog kadra i da su nam putevi, dakle resursi odakle se mogu vući, sad trenutno zatvoreni. Bez obzira što ekonomska diplomatija i diplomatija trebala da otvara te puteve i postoje neki ugovori, ali ovaj to nije slučaj. Međutim, mi ne govorimo o problemima, mi radimo rješenja i zato smo pripremili drugu fazu projekta Fit for Future, koji podrazumijeva posredovanje stručne prakse, bilo da se radi o tome da je obavezna školska praksa, onih 10 dana što imaju učenici u obavezi, ili da se radi o profesionalnoj orijentaciji za izbor zanimanja, znači govorimo o osnovcima, ili da se radi o ugovorima o radu u dualnom sistemu za stručno osposobljavanje koje traje 4 godine. Zato smo pripremili jedan ozbiljan program sa svom dokumentacijom, sa svim pravnim, da kažemo, pratećim stvarima i omogućili privrednicima da se prijave. Evo, ja mogu da pokažem ako želi neko da skenira. Dakle, imaju mogućnost direktno da se prijave ako im treba stručni kadar i mi ćemo ga tražiti iz redova domaćih učenika koji će vrlo brzo, da vam kažem, iz iskustva, ti učenici imaju mogućnost da vrlo brzo savladaju zanat i onda imaju stabilnost i privreda 4 godine i imaju svi jedan dobar benefit od toga. Hvala mnogo na ovim informacijama. Pratit ćemo i dalje rad Zanatske komore Crne Gore i nadam se ćemo se vidjeti sa nekom ljepšom pričom u narednom periodu. Hvala mnogo. Hvala vama. I za kraj još jedna lijepa priča. Konkurs za upis učenika u prvi razred srednje škole raspisalo je Ministarstvo prosvjete, dok se prijave podnose od 26. do 29. juna. Naša Kristina Lečić i dalje je u Budvi, pa da čujemo sa kim razgovara na ovu temu. Kristina? Majo, kao što si najavila, upis je u toku. A mi se nalazimo ispred srednje mješovite škole Danilo Tiš u Budvi i razgovaramo sa direktorom ove škole, Krstom Vukovićem. Krsto, dobar dan. Kažete nam, koje su novine u ovoj školi? Pa mi ove godine upisujemo dva nova smjera. To je sportska gimnazija, jedno odjeljenje, 28 učenika naravno, i smjer carina, špedicija, organizacija transporta, jedno odjeljenje, 28 učenika. Pošto smo procijenili da je, i to nam je iskustvo zapravo unazad 10 godina, da je najveći pritisak na smjeru turistički tehničar, tražili smo odobrenje da ove godine možemo upisati dva odjeljenja i to smo postigli, tako da eto, računamo da ćemo, ako bude sve po našem planu, upisati ove godine, da ćemo imati 34 odjeljenja umjesto 31, dakle 3 odjeljenja više. A šta trebaju da ispunjavaju, to jeste, koje uslove trebaju da ispunjavaju učenici za upis u ovu školu? Pa to je standardno za cijelu Crnu Goru i nalazi se u tekstu konkursa. Za gimnaziju je potrebno da imaju minimum 60 bodova i naravno da će svakoga dana od 26. do 29. biti rang lista objavljivana u 16 časova i đaci će moći da prate koje je stanje na tom spisku, odnosno kako su rangirani, i moći će eventualno da, ukoliko procjene da će biti istisnuti sa tog spiska, moći će da reaguju i da pokušaju sa nekim drugim smjerom. Što se tiče drugih uslova, za stručnu školu je naravno 48 minimum, za četvrti stepen, a za treći stepen nema tog limita.
Što se tiče drugih uslova, naročito za sportsku gimnaziju, također sve precizno navedeno i strukturirano, boduju se rezultati na nacionalnom nivou, recimo za nacionalno učešće na nacionalnom šampionatu, učešće u školskim takmičenjima, ako je član školskog sportskog društva, ako je bio na nekim takmičenjima koja su u rangu paraolimpijskih i olimpijskih igara, odnosno u programu, i sabiranjem sa rezultatima, sa uspjehom 6., 7. i 8., zapravo 7., 8. i 9. razreda osnovne škole i eksternih ispita, boduje se i diploma Luča, naravno, mislim da je 12 bodova i sve ukupno, onda đaci dolaze do nekog optimalnog skora koji će im omogućiti da upišu željeni smjer ili će eventualno biti pokazatelj da je velika gužva tamo gde su mislili barem kod nas, a ove godine mislim da u našoj školi neće biti toliko pritiska. Evo, već sam rekao, imamo dva nova smjera i proširili smo za turističke tehničare i očekujemo da se normalno u prvom upisnom roku zna sve što se tiče upisa za narednu školsku godinu. I koja je razlika između opšte gimnazije i sportske? Što se tiče sportske gimnazije, mnogo je nedoumica, sasvim nepotrebno, jer se radi o programu opšte gimnazije. Samo je razlika u tome što mi imamo obavezu da prilagođavamo raspored časova, da razgovaramo sa đacima koji su upisali sportsku gimnaziju u odnosu na njihove obaveze u klubovima, odnosno sportske obaveze, tako da će njihov teret što se tiče ispunjavanja obaveza u sportu i u školi biti značajno manji nego da su u redovnim okolnostima gdje je jednoobrazan raspored za sve. U ovom slučaju mislim za opštu gimnaziju. Tako da i ne samo to, trudit ćemo se i da dajemo maksimalnu podršku sportistima koji će, pretpostavljamo, i tokom godine biti na nekim pripremama i biti odsutni svakako bez obzira na ovu povoljnost što radimo za njih poseban raspored, i tada ćemo online raditi i dati, apsolutno servisirati sve što je potrebno. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam. Majo, eto, čuli smo puno informacija, ova škola nudi puno novih smjerova, tako da se nadamo da će zainteresovani učenici se upisati u ovu školu, također i u druge. Toliko za ovo uključenje i toliko iz Budve. Studio. Kristina, hvala ti mnogo i uživajte u Budvi. A u današnjoj mreži toliko, za sutra već pripremamo nove priče, pa vas pozivamo da budete sa nama nakon prvog dnevnika. Veliki pozdrav.